Himnom Srbije Bože pravde u interpretaciji operske dive Milice Ilić u pratnje orkestra muzičke škole Milenko Živković iz Paraćina počela je svečana sednica Skupštine opštine Paraćin povodom Dana opštine 27. septembra. Svečanu sednicu je otvorila i Dan opštine svim građanima čestitala predsednica Skupštine Slavica Jovanović. Od konstituisanja ovog saziva Skupštine opštine 4. septembra prošle godine održali smo 27 redovnih zasedanja, na kojima smo doneli preko 140 odluka, više stotina rešenja i zaključaka. Kao najznačajnije, izdvojila bih odluku vezanu za oblast socijalne zaštite, kojom smo obezbedili materijalnu podršku i druge oblike materijalne pomoći i usluga socijalne zaštite. Između ostalog i pravo na besplatan prevoz za redovne učenike srednjih škola koji imaju prebivalište ili boravište na teritoriji opštine Paraćin, kao i penzionere sa seoskih područja opštine Paraćin. Istakla bih da je odlukom o budžetu za 2021. godinu Skupština opštine predvidela značajno veća sredstva u odnosu na raniji period porodicama sa decom za svako novorođeno dete. Skupština je donela i odluku od velikog značaja po jednu od najbitnijih grana privrede, poljoprivredu, radi direktne podrške našim poljoprivrednicima kroz kreditnu podršku, investicije u fizičku imovinu, poljoprivrednih gazdinstava i druge oblike pomoći, a u cilju sprovođenja poljoprivredne i politike ruralnog razvoja opštine Paraćin. Izdvojena su sredstva veća 5 puta u odnosu na prethodni period. Skupština opštine Paraćin, koju čine 55 odbornika, radila je u korektnoj i fair atmosferi, gde su jednako pravo da iskažu svoj stav, mišljenje ili daju neki predlog, imali kako predstavnici vladajuće većine, tako i odbornici iz redova opozicije. Iako se možda nismo uvek slagali oko svega, trudili smo se da radimo za dobrobit i u korist svih građana opštine Paraćin, i u tom duhu radit ćemo i u godinama koje nam predstoje. Čestitam Dan opštine Paraćin 27. septembar svim odbornicima, rukovodstvu opštine Paraćin, svim građanima i građankama. Svako dobro do 27. septembra 2022. godine. Hvala. Pozdravljajući prisutne u sali gradskog pozorišta, Vladimir Milićević, predsednik opštine Paraćin, istakao je da je prethodna godina bila godina izazova, ali i velikih poslova za opštinu Paraćin. Prvo bih svim građanima opštine Paraćin čestitao Dan opštine Paraćin. Protekla godina svima nama je bila izuzetno teška i puna izazova, najviše zbog pandemije virusa COVID-19. Građani Paraćina su nam na izborima 2020. godine ukazali ogromno poverenje. Rukovođenje opštinom Paraćin Srpska napredna stranka je preuzela pre malo više od godinu dana, 4. septembra 2020. godine. Stanje koje smo zatekli u opštini Paraćin bilo je mnogo gore nego što smo i mogli da pomislimo. Ali uprko svemu izborili smo se da održimo likvidnost opštinskog budžeta i da završimo brojne projekte, a takođe i da pokrenujemo mnoge nove koji će biti realizovani do kraja godine i u toku sledeće. U prezentaciji ste čuli koji su sve projekti realizovani za ovih godinu dana. Mnogo bitniji su projekti koji su u toku i koji se planiraju za sledeću budžetsku godinu. Predsednik Aleksandar Vučić je nedavno posetio opštinu Paraćin i tom prilikom izašao u susret svim našim zahtevima za kapitalne projekte u opštini Paraćin. I ja sam mu neizmerno zahvalan na tome. Krenula je rekonstrukcija dela puta Sikirica-Pojate, jednog od najvažnijih putnih pravaca u opštini Paraćin.
Takođe je započeta i rekonstrukcija puta Senje-Sisevac. Radovi na ovim deonicama trebaju biti završeni do kraja ove godine. U toku je projektovanje mosta u Sisevcu i puta Sisevac-Grza, najznačajnijeg putnog pravca koji spaja naša najbitnija turistička mesta. Ukupan iznos radova na ovim deonicama je oko 500 miliona dinara. Takođe, počinje i potpuna rekonstrukcija sa dogradnjom kuhinje i trpezarije osnovne škole Radoje Domanović u Paraćinu, koja će koštati oko 330 miliona dinara. U toku sledeće godine kreće i veliki projekat Čista Srbija, koji obuhvata izgradnju nove kanalizacione mreže u opštini Paraćin u ukupnoj dužini od 138 km sa izgradnjom tri nova postrojenja za preradu otpadnih voda. Ovaj kapitalni projekat za opštinu Paraćin, koji se realizuje od strane Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Mi, naravno, već planiramo budžet za 2022. godinu i planiramo mnoge projekte. Predvideli smo sredstva za rehabilitaciju najvažnijih putnih pravaca u opštini Paraćin u toku ove i sledeće godine. U planiranje budžeta za 2022. godinu uključujemo sve mesne zajednice na teritoriji opštine Paraćin, koje ćemo obići u narednom periodu i sa građanima dogovoriti primarne ciljeve i projekte za svako selo i za svaku gradsku mesnu zajednicu. Izdvojit ćemo velika sredstva za rehabilitaciju najvažnijih putnih pravaca u opštini Paraćin i u toku i ove i sledeće. Takođe, uradit ćemo veliku sanaciju svih poljskih puteva u opštini Paraćin koji godinama nisu održavani na adekvatan način. Opštini Paraćin, pored svega ovoga, najpotrebnije je dovođenje novih investitora i otvaranje novih radnih mesta. Ove godine opština Paraćin je izdvojila skoro 5 miliona dinara, a zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje predviđena sredstva su u ukupnom iznosu 9,8 miliona dinara za realizaciju mera aktivne politike zapošljavanja. Sporazumom je predviđeno i trenutno se realizuju tri programa, i to subvencija za samozapošljavanje, mere stručne prakse i program javnih radova. Ovim merama je predviđeno i donete su odluke da se zaposli i angažuje ukupno 60 nezaposlenih lica sa teritorije opštine Paraćin. Takođe, u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, učestvujemo u projektu Pomoć u kući u iznosu 6,5 miliona dinara i uposlili smo 22 gerantodomaćice koje pružaju usluge za 140 korisnika koji su uglavnom stara lica i lica sa invaliditetom. Trenutno radimo jednu najbitniju stvar, a to je da aktivno pregovaramo sa 4 velika investitora koji bi investirali u našu industrijsku zonu. Našim građanima koji su nezaposleni, a kojih ima čak 6800 na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, potreban je dobar i siguran posao. I mi ćemo učiniti sve da što pre potencijalni investitori krenu sa izgradnjom proizvodnih objekata i da se što veći broj naših sugrađana zaposli. Kao što se Srbija ubrzano razvija pod vođstvom predsjednika Aleksandra Vučića, tako i Paraćin hvata korak za ostatkom Srbije. Dragi moji Paraćinci, radit ćemo naredne godine još više i bolje i ostvariti sve projekte i ciljeve koje smo planirali za narednu godinu. Želim vam dobro zdravlje i puno uspeha. Živeo Paraćin, živela Srbija! U umetničkom delu programa svečane sednice nastupili su Kulturno-umetničko društvo Spasovdanski vez, mladi harmonikaš Nikola Simić, a video porukom Praznik opštine čestitala je i mlada saksofonistkinja, već proslavljena devetogodišnja Paraćinka Kristina Kika Vasić. Thank you.
Na sednici su brojnim dobitnicima uručene septembarske nagrade utvrđene odlukom o dodeli javnih priznanja opštine Paraćin.